Dobar dan. Pratite Podgoričke vijesti. U nastavku slijede informacije iz grada, gradskih službi i preduzeća. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković sastao se sa predstavnicima prestižne turske kompanije Finveo, čiji je osnivač najbrže rastući investicioni holding u Turskoj. Vuković je istakao da je Podgorica ekonomski motor Crne Gore, te da mu je zadovoljstvo što je evidentno primamljiva destinacija za turske investitore. Na sastanku je bilo riječi o potencijalnoj budućoj saradnji na projektima za čiju realizaciju bi Podgorica bila idealno mjesto. U tom smislu posebno istaknuta važnost IT industrije kao i potencijal alternativnih vidova prevoza, poput električnih trotineta koji u značajnoj mjeri doprinose razvoju urbane mobilnosti u Podgorici. Sagovornici su se saglasili da u Podgorici postoji povoljan investicioni potencijal, te da će u narednom periodu produbiti saradnju i aktivno raditi na omogućavanju realizacije brojnih projekata i investicija koji će značajnoj mjeri uticati na razvoj Podgorice i Crne Gore. Privlačenje investicija i otvaranje novih radnih mjesta će u narednom periodu biti prioriteti gradske uprave u pravcu daljeg ekonomskog razvoja, navodi se u saopštenju iz glavnog grada. Pripadnici službe zaštite i spašavanja glavnog grada su u protekla 24 sata imali 7 intervencija. Od navedenog broja 3 prijave su se odnosile na požare od trave i niskog rastinja u mjestima Ljajković i Zlatica i u blizini sportskog centra Morača. Intervenisalo se i na gašenju požara na pomoćnom objektu u Balabanima, zatim na stubu od struje u Zagoriću kao i gašenje kontejnera u Tološima. Također je izvršen prevoz vode do mjesta Brezine u Lješanskoj Nahiji. Ostale intervencije odnose se i na aktivnosti iz nadležnosti službe. Radovi na rekonstrukciji Njegoševe ulice vrijednosti nešto više od 846.000 eura ušli su u završnu fazu. Pored radova na postavljanju kamenih ivičnjaka i ploča na trotoarima slijede i radovi na dopunjavanju postojećeg drvoreda u pomenutoj ulici. Prije početka izvođenja radova ispitan kvalitet postojećeg biljnog fonda i utvrđeno da je drveće u Njegoševoj ulici ograničenog kvaliteta i da u narednom periodu treba posvetiti posebnu pažnju njegovoj njezi, na čemu će se posebno i raditi. Pored toga, projektom je i predviđena sadnja novih sadnica platana, koje je omiljeno drvo u urbanim sredinama, a kojima se Podgorica posebno ponosi. Imajući u vidu da mnogi bulevari svjetskih metropola duguju dio svog šarma ovom prelijepom drveću, ono će i krasiti rekonstruisanu Njegoševu ulicu. Podsjećamo, pored 7 novih platana, planirano je i zadržavanje svih ostalih postojećih u Njegoševoj ulici. U toku izvođenja radova moralo je biti uklonjeno jedno stablo na uglu bulevara Ivana Crnojevića i Njegoševe ulice, jer je kod istog utvrđeno oboljenje poznatije kao rak kore, kao i jedno stablo na ulici u Njegoševe i Hercegovačkoj, koje je bilo nefunkcionalno, odnosno sklono padu, navodi se u saopštenju iz glavnog grada. Glavni grad Podgorica će mališanima koji će u školskoj 2022. i 2023. godini pohađati prvi razred osnovne škole dodijeliti jednokratnu novčanu pomoć za kupovinu školskog pribora u iznosu od po 35 eura, za što su za ovu godinu izdvojena sredstva u iznosu od 100.000 eura. Konkurs za dodjelu sredstava objavljen je danas i trajeći do 4. avgusta. Potrebno je da roditelji popune prijavni formular i dostave dokaz da je njihovo dijete upisano u prvi razred osnovne škole za školsku 2022-2023. godinu, kao i da je osoba koja se prijavljuje za sredstva roditelja staratelja djeteta, te da na arhivu glavnog grada dostave u zatvorenoj koverti dokumentaciju. Po prijemu i ocjeni dokumentacije roditelji staratelji će novac biti uplaćen na dostavljeni žiro račun. Podsjećamo, glavni grad u prethodnom periodu sproveo brojne akcije u cilju podrške podgoričkih osnovaca, pa je u proteklih 6 godina 12.000 podgoričkih prvaka dobilo besplatne udžbenike od glavnog grada, za što je izdvojeno više od 600.000 eura. Za više od 2.000 mališana iz porodica slabijeg materijalnog stanja obezbijeđena je novčana pomoć za nabavku školskog pribora, dok je akcija kupovine školskog pribora prvi put organizovana prošle godine, za što je glavni grad izdvojio 90.000 eura. Na sjutrašnjoj sjednici Skupštine glavnog grada pred odbornicima će se naći 10 tačaka dnevnog reda. Među njima je izbor gradonačelnika Podgorice, a sjednica je zakazana za 10 sati. Meteorolog Branko Micev je saopštio da je jutros najniža temperatura vazduha u Podgorici bila 27,6 stepeni i to je rekordno najtoplije jutro za 4. jul u posljednjih 73 godine. Noćas se temperatura nije spustila ispod 27,6 stepeni, dakle skoro 28 stepeni, a inače po međunarodnim kriterijima i standardima, ako se temperatura tokom noći ne spusti ispod 20 stepeni, ta noć se proglašava tropskom, rekao je Micev. Tropski dani su pojašnjava kada je temperatura iznad 30 stepeni. Danas će u ovoj sezoni biti 40. tropski dan na području glavnog grada. Prošle godine ukupno
u sezoni bio 91 tropski dan, tako da žestoko idemo na obaranje prošlogodišnjeg rekorda, istakao je Micev. Pojašnjava da smo ove godine, početkom juna, imali ekstremno visoke temperature. Drugi dio juna je bio također ekstremno topao, imali smo visoke temperature vazduha, pa je na Žabljaku ove godine jun bio rekordno najtopliji, kazao je Micev. Zahlađenje se, kako je rekao, može očekivati od četvrtka, a od petka nas očekuje pad temperature vazduha sa jakim sjevernim vjetrom. Duži period suvog vremena slijedi nakon vikenda, rekao je Micev. Prijave za prvi upisni rok na Univerzitetu Crne Gore podnose se danas i sutra, a na 19 organizacionih jedinica mjesta ima za 3344 brucoša. Saopšteno je da se u skladu sa programom Ministarstva prosvjete, nauke i kulture i sporta organizuje elektronsko prijavljivanje. Izuzetno, ukoliko prijavu nije moguće podnijeti elektronskim putem, kandidati podnose prijavu neposredno preko studentske službe organizacione jedinice, kaže se u konkursu. Pravo prijave na konkurs, upis na osnovne studije, imaju crnogorski državljani i stranci u skladu sa zakonom koji su stekli odgovarajuću kvalifikaciju četvrtog podnivoa nacionalnog okvira kvalifikacija. Testovi iz dva predmeta od značaja za nastavak obrazovanja za kandidate koji nisu imali eksterni maturski ispit, stručni, polaže sa 6. jula. Prijemni ispit za fakultete i akademije koji ih organizuju, koji su dodatni uslovi za upis, polažu se prema rasporedu koji će biti istaknuti na internet stranicama organizacijnih jedinica 7. i 8. jula. Prijemni ispiti se organizuju za upis na studijske programe, medicina, stomatologija, arhitektura, psihologija, fizička kultura i zdravi stilovi života, sportski novinari, treneri, kao i na stručno-umjetničke studijske programe, kaže se u konkursu. Servisne informacije. Zbog planiranih radova na mreži sutra bez napajanja električnom energijom ostaće potrošači u terminu od 8 do 15 sati. Ubli Živkovići, Ubli Prisoje, Prelevići, Kula Bezjevo, Cvilin, Kula Orahovo, Lazorci, Građen Toki i Korita. Navedeni radovi izvode se u cilju kvalitetnijeg i sigurnijeg napajanja električnom energijom u slučaju loših vremenskih uslova. Radovi će biti odgođeni, navodi se u saopštenju iz CEDIS. U nastavku najava događaja iz kulture. Jul je tradicionalno rezervisan za gledaoce filmskog programa Kica Budutomović, koji već 6. godinu za redom neposredno kroz ankete kreiraju reviju, filmski snovi gledaju se i biraju. Od danas do 6. jula na repertuaru će biti žanovski filmovi koji su upravo na posjetioce naših revija tokom godine ostavili najsnažniji utisak. Projekcije filmova biće organizovane u sali Dode sa početkom 20 sati, zasnovan na romanu Loren Weisberg. Film Đavo nosi Pradu biće prikazan već jutra, drugog dana revije, poručuju Skice. Na platovu ispred biblioteke u 21 sat jutra će biti organizovana promocija knjige Momčila Zeka Zekovića. Riječ je o slikovnici za odrasle koja je objavljena početkom godine i najnovijem romanu Lavanda. Sa autorom će razgovarati i razgovor voditi Barbara Simović i Miloš Miločić, ističu iz biblioteke Radosav Ljumović. Na kraju prognoza vremena za sutra. U Podgorici sutra pretežno sunčano i veoma toplo. U popodnevnim satima uz umjeren razvoj oblačnosti, moguća kratkotrajna kiša ili pljusak i grmljavina. Jutarnja temperatura vazduha 26, najviša dnevna oko 38 stepeni. Bile su to vijesti iz grada koje su bilježile početak radne sedmice. U nastavku emisija Lice Podgorice.